Poštovani gledalci, pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Vozač starosti oko 25 godina poginuo je juče u saobraćajnoj nesreći koja se dogodila na putu između Stare Pazove i Golubinaca. Pretpostavlja se da je uzrok nesreće neprilagođena brzina kretanja, ali šta se tačno desilo biće utvrđeno tokom istrage koja je u toku. Vozač je sleteo s puta i nekoliko puta se prevrnuo da bi na kraju udario u drvo. Pretpostavlja se da je išao brzo, ali postoji mogućnost i da je imao neki defekt na automobilu, pa je to uzrok nesreće, ispričao je jedan od očevidaca. Pripadnici saobraćajne policije otkrili su na područjima opštine Šid, Ruma i Stara Pazova trojicu vozača koji su upravljali vozilima pod dejstvom alkohola. U Šidu je 33-godišnji vozač putničkog automobila Fiat u toku vožnje udario u prikolicu traktora parkiranog pored desne ivice kolovoza. Utvrđeno je da je 33-godišnja koji je zadobio lake telesne povrede vozio bez položenog vozačkog ispita i sa 2,29 promila alkohola u organizmu. U Rumi je zatečen 49-godišnji muškarac koji je upravljao putničkim automobilom marke Zastava sa 2,18 promila u organizmu, a u Staroj Pazovi 59-godišnji biciklista sa 2,13 promila alkohola u organizmu. Njima je određeno zadržavanje do istražnjenja, nakon čega će zbog izvršenih saobraćajnih prekršaja biti privedeni nadležnim prekršajnim sudovima. Apelujemo na sve vozače da ne konzumiraju alkohol ukoliko voze i da poštuju sve saobraćajne propise u cilju svoje i bezbednosti ostalih učesnika u saobraćaju. Građani na severu Kosova i Metohije peti dan protestuju na administrativnim prelazima Jarinje i Brnjak, a noć je protekla mirno. Nezadovoljni odlukom prištinskih vlasti o zameni registarskih tablica, građani su odlučni da nastave protest do ispunjenja zahteva, povlačenje specijalnih jedinica kosovske policije ROSU i ukidanje odluke o registarskim tablicama prenosi Kosovo online. Prema posljednjim podacima, na teritoriji Staropazovačke opštine do podneva je evidentirano novih 37 pacijenata zaraženih koronom, što predstavlja diskretan pad u odnosu na prethodne dane, kada je bilo i preko 50 novoinficiranih na dnevnom nivou. U proteklih 7 dana pozitivan nalaz dobilo je i 65 dece svih uzrasta. Ukupan broj trenutno aktivnih slučajeva je 446. COVID ambulanta i dalje radi sa 3 ekipe lekara u 2 smene. Dnevno se u ambulantu u Staroj Pazovi javi preko 100 sugrađana. Najveće interesovanje vlada za 3. dozu cepiva, dok se dnevno podeli oko 30 vakcina prve doze. Do sada je u opštini Stara Pazova podeljeno preko 43.200 doza vakcina, ističe za radio televiziju Stara Pazova epidemiolog dr. Duško Koldžić. Tradicionalna manifestacija Dani doseljenika održana će biti u subotu u Novoj Pazovi sa ciljem obeležavanja naseljavanja mesta srpskim življem nakon Drugog svjetskog rata i stvaranja nove Pazove. U okviru same manifestacije održavaju se brojne aktivnosti, koncerti, likovna kolonija, takmičenje u kuvanju riblje čorbe. Učešće u manifestaciji su uzela sva udruženja koja rade i stvaraju na teritoriji Nove Pazove, a nosilac i organizator manifestacije je mesna zajednica Nova Pazova uz podršku lokalne samouprave. Novopazovčani će i ove godine imati priliku da prisustvuju u drugom festivalu folklora izvođačkih ansambala Septembarske svečanosti 2021 u organizaciji članova Okuda Sveti Sava, koji je ujedno i centralni događaj u okviru manifestacije. Programi manifestacije će se odvijati u subotu od ranih jutarnjih časova na otvorenoj sceni koja će za tu priliku biti postavljena na platou ispred osnovne škole Rasko Nemanjić Sveti Sava. Stefanu Subotiću iz Belegiša za lečenje je potrebno još oko 230.000 evra da bi mogla da bude obavljena planirana terapija matičnim ćelijama. Stefan se i dalje nalazi u bolnici u Nemačkoj i čeka na novu metodu lečenja leukemije.
Humanitarna organizacija Zagrli srcem Nikola Vulinović vas poziva da se za Stefana ponovo udružimo i u Inđiji 26. septembra, kada će biti organizovana manifestacija slična onoj u Staroj Pazovi, kada je prikupljeno preko 1.000.000 dinara za Stefanovo ozdravljenje. Učestvujte u sportskim i kulturnim događajima posvećenim ovom hrabrom momku. Stefanu je i dalje potrebna naša podrška i zato pošaljite 360 na 30 30. U nedelju 26. septembra u Novoj Pazovi na platou ispred osnovne škole Rasko Nemanjić Sveti Sava biće organizovan humanitarni bazar za Veljka Savića iz Vojke. Humanitarno druženje biće od 10 do 16 časova, a organizatori najavljuju učešće brojnih humanih pojedinaca, udruženja i firmi u okviru zabavnog programa koji će okupiti muzičare, plesače, animatore, sportiste. Inače, četvorogodišnji Veljko boluje od neizlečive bolesti, ne hoda i ne sedi samostalno. U svakodnevne logopedske vežbe počeo je da govori. Mesečno mu je potrebno oko 100.000 dinara za najosnovnije potrebe i terapije. Neophodna su sredstva za laboratorijske analize, medikamente, medicinski potrošni materijal, ortopedska pomagala, terapije, specijalističke preglede kao i za putne troškove. Ukoliko i vi želite da pomognete u borbi za Veljkove prve korake, pošaljite 739 na 30 30. U sedmom kolu Srpske lige Vojvodina omladinac iz Novih Banovaca odigraće na svom terenu utakmicu protiv Jedinstva i Stare Pazove, dok će Feniks 1995 i Stare Pazove, koji se nakon odigranih 6 utakmica nalazi na prvom mestu tabele sa 15 bodova, ugostiti fudbalere Tise iz Adorjana. Obe utakmice igraju se sutra od 15 časova i 30 minuta. U sedmom kolu Vojvođanske lige Grupa Jug fudbaleri Slogi iz Erdevika odigraće u subotu od 15.30 na svom terenu utakmicu protiv fudbalera Radničkog iz Nove Pazove, dok će u nedelju odigrati se dve utakmice. Podunavac iz Belegiša biće domaćin Budućnosti iz Salaša Noćajskog, a Dunav iz Starih Banovaca dočekaće fudbalere Radničkog i Šida. Obe utakmice igraju se od 15 sati i 30 minuta. U sedmom kolu Sremske lige Sremac iz Vojke odigraće na svom terenu utakmicu protiv fudbalera Podrinja iz Mačvanske Mitrovice, dok će Hajduk iz Beške ugostiti Jadran iz Golubinaca, koji se trenutno nalazi na trećem mestu tabele sa 15 bodova. Obe utakmice igraju se u nedelju od 15.30. Tokom vikenda će biti pretežno sunčano i toplo vreme sa temperaturom iznad proseka za ovaj period godine. U subotu maksimalna dnevna temperatura 26, a u nedelju 28 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji.